Odbornici Skupštine opštine Šid danas su održali 46. sednicu lokalnog parlamenta. U raspravi po prvoj tački, koja se odnosila na usvajanje odluke o donošenju prostornog plana opštine, reč je uzeo predsednik opštine Šid Zoran Semenović. Između ostalog, ističući da ovaj plan nije menjan od 2010. godine, a da su se na terenu desile mnoge izmene, naročito one koje se odnose na vikend zone i sektor usluga. Predsednik Semenović je pomenuo i zgrade koje su umeđu vremenu izgrađene, poput one u ulici Svetog Save i Kneza Miloša, kao i zgrade u izgradnji kod Doma zdravlja i na drugim lokalitetima koje tek treba da se grade. 46. zasjedanje lokalnog parlamenta je proteklo u veoma efikasnom radu. Odluke koje su donete danas su, mogu slobodno da kažem, od strateškog značaja za razvoj opštine Šid, s obzirom da je danas usvojen prostorni plan opštine Šid, na koji već dugo vremena čekamo i koje će svojim usvajanjem i primenom nakon toga omogućiti zaista jedan svestan i nadasve koristan posao koje je moguće uraditi tim planskim dokumentom vezano za razvoj opštine Šid i svih segmenata rada i života u opštini Šid, koji će, i iskreno se nadam, i biti od koristi našim sugrađanima. Takođe, ostale odluke koje su bile vezane iz sfere socijalne politike, a tiču se socijalnih kategorija koje opština Šid prati svojim finansiranjem i sufinansiranjem uz republičke i pokrajinske nivoe vlasti, kao i deo vezan za učenike i studente naše opštine, one posebno nadarene koji će u narednom periodu imati podršku opštine Šid u materijalnom smislu, i na taj način želimo da istaknemo svu njihovu važnost za opštinu Šid i njen dalji razvoj. Na današnjoj sednici doneta je i odluka o usvajanju početnog likvidacionog bilansa kao vanrednog finansijskog izveštaja koji se tiče javno-komunalnog preduzeća Javna rasveta, usluge i održavanje, koje je u postupku likvidacije. Danas su razrešeni vršilac dužnosti direktora i nadzorni odbor ovog preduzeća, s obzirom da je jedini nadležni organ likvidacioni upravnik.